Kraj godine je trenutak kada se sumiraju rezultati i ja ću se ukratko osvrnuti na proteklu godinu. Lokalni program Demokratske stranke u Paraćinu realizuje se kroz programe opštinskih ustanova i javnih preduzeća koje usvajaju odbornici Skupštine opštine, među kojima su najbrojniji odbornici Demokratske stranke. Uprkos svetskoj ekonomskoj krizi, a zahvaljujući timskom radu, dobrim projektima, planovima, zahvaljujući dobroj saradnji sa republičkim javnim preduzećima, 2011. godine ostvaren je značajan napredak i za Paraćin je to bila godina intenzivne izgradnje. Ispunjavamo data obećanja. Izgrađeno je obdanište, gradi se kulturni centar, hol hale sportova, još jedna fiskulturna sala u seoskoj osnovnoj školi. Uređuju se javne površine, centar grada, asfaltirane su i rekonstruisane brojne ulice u gradu i seoskim mesnim zajednicama, nastavljena je izgradnja vodovodne, kanalizacione, gasovodne mreže, uređivani su parkovi, izgrađivani trotoari, obimni radovi su urađeni na republičkim putnim pravcima koji prolaze kroz opštinu Paraćin, vode se pregovori o zakupu zemljišta u industrijskoj zoni, potpuno opremljenoj industrijskoj zoni što ima značaja za ekonomski razvoj, neprekidno se radi na poboljšanju uslova za školovanje dece. Poljoprivrednici su ove godine koristili značajno veće subvencije iz lokalnog budžeta. Zatim, proširena su prava za osobe koje su u stanju socijalne potrebe. Mnogo toga je urađeno na unapređenju komunalnog reda. Dakle, napredak je očigledan. Rezultati su vidljivi i to je zasluga svih građana koji su nam dali podršku. Svesni smo poverenja koje smo dobili i odgovornosti koje smo preuzeli, nastavit ćemo uprkos problemima da radimo na stvaranju što boljih uslova za život svih građana naše opštine. U ime opštinskog odbora Demokratske stranke, svim građanima opštine Paraćin čestitam predstojeće praznike, želim dobro zdravlje i ispunjenje svih želja i planova.